Prateći aktuelne agrorokove, došlo je vrijeme da se poljoprivrednici počinju interesovati za sjemenski materijal. Veliko interesovanje u poljoprivrednim apotekama bilježe kada je u pitanju potražnja za sjemenskim krompirom, a na taj korak se odlučuju uglavnom oni koji na većim površinama siju ovu kulturu. Ne griješe u tome, kažu stručnjaci, jer se krompir mora ostaviti mjesec ili dva kako bi naklijao, da bi se ranim rokovima sjetve pristupilo na vrijeme. Ako krompir nije prošao ovu predsjetvenu fazu, to će produžiti fazu klijanja i nicanja u zemljištu, što može utjecati na kvalitet proizvodnje. U Semberiji su uglavnom zastupljene bijele sorte krompira. Ono što je važno za krompir jeste da ovaj bude pripremljeno, sadni materijal bude dobro pripremljen, naklijao, da pre sadnje se iseku ovaj krtole, jer je to obično ta krupnija kalibraža i zato se može seći, ali se moraju proizvođači obratiti pažnju, znači da se sečenje krtola obavi nekih 3-4 dana pre sadnje, iz razloga kako bi ta rana zasušila, kako bi se stvorio taj kalus i kako bi se spriječilo ulazak nekih štetnih mikroorganizama i samim tim propadanje i trulež krompira. Ta rana sadnja se obično obavlja u martu mesecu, mada neki proizvođači to rade i u februaru. Sadnju sve zavisi od vremena, znači nekada vreme bude povoljno da se može sadnja obavljati i u februaru mesecu, ali to je najčešće znači mart. I obično u tim ranim segmentima proizvodnja se obavlja pod agrotekstilom. Znači prekrivaju se te površine s agrotekstilom i ubrzava se na taj način nicanje krompira. Pripremaju proizvođači osjetljivih vrsta i sjeme namijenjeno ranoj proizvodnji paprike, paradajza i krastavca. U ovom sad periodu proizvodnja rasada povrća se obavlja u kontejnerima s aksijama, znači u zaštićenim prostorima sa grejanjem. I proizvođači koji imaju takve uslove treba da započnu tu ranu proizvodnju negde sad u krajem januara meseca. Međutim, proizvođači koji nemaju dobre uslove, nemaju grejane plastenike i to trebalo bi još malo da sačekaju iz razloga što nisu baš povoljni uslovi za takvu proizvodnju, pa jednostavno ovaj rasad može da duže niče, samim tim bude skloniji obolevanju. Često ga napadaju te bolesti koje izazivaju poleganje rasada. To se najčešće javlja u periodima kada je oblačno vrijeme, kada nema dovoljno sunca, kada je velika vlaga. Tako da tamo gdje znači ne postoje ti optimalni uslovi za proizvodnju, treba još uvijek malo sačekati, znači da se dobije što više sunčanih dana. Nešto topliji dani ispunjeni sunčanim intervalima znaju zavarati poljoprivrednike, napominje struka, pa požure sa ranom proizvodnjom, ali u februaru, kažu, često zna nastupiti hladni talas, što se može negativno odraziti na ovaj posao. Jednostavno može doći do zastoja u porastu i ti šokovi biljke jednostavno ne dovode do proizvodnje zdravog sadnog materijala. Obično to bude, znači, budu prisutne i bolesti koje se kasnije po rasađivanju iznose na njivu i to se često desi kod paprike da krene, znači, slabije, da se razvija i dolazi do obolevanja korena čak i na njivi i propadanja tog rasada. Blaga zima u dosadašnjem periodu nije se negativno odrazila na strna žita, a došao je i pravi moment da poljoprivrednici razmišljaju o predstojećoj prihrani usjeva na njivama. Već se kupuju ta đubriva. U solidnom je stanju pšenica, znači tamo gdje je to posejano na adekvatan način, znači gdje je uneto đubrivo u startu, jer je to najbolje kako bi se spriječilo to neko kasnije poleganje pšenice. Obično proizvođači izostavljaju to unošenje MPK đubriva pre setve u zemljište kod pšenice, pa sad to pokušavaju da nadomeste sa tim azotnim đubrivima. Međutim, to zna često da izvuče na brzinu biljku, znači da izraste i ne bude stablo, kompaktno i kasnije dolazi do poleganja. Struka savjetuje ratarima da ispoštuju potrebnu agrotehniku te da ishrani usjeva posvete posebnu pažnju kako bi im se proizvodnja isplatila. Već tokom februara trebala bi uslijediti prva prihrana ozimih kultura u kojoj poljoprivrednici najčešće koriste ureu, s tim da na kiselim zemljištima ureu treba izbjegavati, tvrde stručnjaci.